Prošle nedelje smo imali sastanke u Ministarstvu energetike gdje je raspisan konkurs za energetsku efikasnost, gdje smo konkurisali i prema prvim najavama bit će nam odobrena sredstva u iznosu od 20 miliona dinara za a, energetsku efikasnost. Nama su tri opcije a, u, u planu gdje ćemo raditi a, adaptaciju a, pojedinih objekata, to je zgrada opštine, stari deo vrtića ili postojeća zgrada silosa koja se danas nalazi a, iza autobuske stanice i ona je, a, ima najveće izglede da, da dobije tih 20 miliona dinara. I ono sigurno što je nama u planu ako to prođe jeste da a, prostor oko silosa a, konačno uredimo. A, ovih dana smo dobili uslove od železnice, tako da smo tu dokumentaciju prikupili. Ja s nadam da ćemo u narodnoj godini a, uz pomoć znači države gdje ćemo dobiti 20 miliona dinara da zgradu silosa adaptiramo, da ona liči na pravi Shopping centar i da najprostor prostor ispred ispred zgrade Silosa uredimo kao parking zonu, tako da će taj deo Lajkovca biti u znatno boljem svetlu i izgledati malo te slično kao i onaj sam centar oko, oko zgrade opštine.